Centar za kulturu Stara Pazova svojim sugrađanima u junu mesecu obezbedio je događaje koje ne bi trebali da propuste. Godišnjim koncertom Plesnog centra Dance Star Pazova počeli su kulturni događaji u junu mesecu, a do kraja meseca očekuje nas još obilje programa, i to brojni festivali, koncerti, jedna izložba i projekcije najnovijih filmova. Ponedeljkom, utorkom filmovi u Staroj Pazovi u 18:00 i 20:00, a sredom u Novoj Pazovi. Ono što mogu reći jeste da će u junu mesecu biti Garfield, Stranci prvo poglavlje, Kung Fu Panda, Četiri posmatrači, Nojeva barka, Loši momci, Abigail i Izmišljeni prijatelji. Također u junu mesecu nekako su završni programi, dal škola, dal muzički škola, tako će biti i ove godine. Mi imamo 5. juna u pozorišnoj sali Stara Pazova program maturanata osnovne škole Janko Čmelik iz Stare Pazove. Od tri festivala koji se održavaju u junu, prvi je tri puta Đeo festival dečijeg pozorišta koji ove godine obeležava 30 godina i održat će se 7. i 8. juna u pozorišnoj sali Stara Pazova. Zatim sledi festival 20. vidovdanski susreti koji će se održati 21., 22. i 23. juna. Treći festival koji će se održati također od 21. do 23. juna je u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Mladost, koja će obeležiti 17 godina festivala Razigrana mladost. Pored ovih događaja očekuje nas još i 4 koncerta. Pre svega 12. u holu pozorišne sale koncert učenika muzičke škole Teodor Toša Andrejević iz Stare Pazove. 20. ćemo imati koncert ozbiljne muzike, ali sada profesora ove iste škole. Također 20. ćemo imati koncert ozbiljne muzike povodom Svetskog dana muzike u organizaciji škole Ljubinka Lazića, u stvari u organizaciji samog našeg prijatelja Ljubinka Lazića. I za 28. pred kraj juna mjeseca imamo koncert Kristine Blažić i Bojane Sovilj, klavirski koncert pod nazivom Mesečine i druge muzičke impresije. Ovaj koncert će biti u holu pozorišne sale u 20:00. Na sajtu Centra za kulturu i u Kulturnom informatoru možete detaljnije saznati sve o programima, terminima i cenama ulaznica.